Privremeni upravni odbor CUS-a juče kaže odluka o imenovanju Gavranka Petanovića je zakonita. Ministar Rimac izašao iz okvira svojih nadležnosti. Poslednjih dana često se njeno ime pominjalo u medijima u kontekstu nedavanja saglasnosti na imenovanje doktora Ismeta Gavranka Petanovića na čelo CUS-a. Adna Mesihović, ministrica nauke visokog obrazovanja i mladih kantona Sarajevo, naša gošća. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledalcima. U obrazloženju zašto ne može dati saglasnost na imenovanje doktora Gavranka Petanovića, federalni ministar zdravstva Nediljko Rimac poziva se na konsultacije s ekonomskim fakultetom, ali i sa vašim ministarstvom, odnosno ministarstvom na čijem ste čelu. Koje informacije su od vas zapravo bile tražene i kako ste odgovorili na taj upit? Pa evo, znači ja se mogu isključivo referisati na ono što je u domenu mene kao ministrice i rada mog ministarstva za nauku, visoko obrazovanje i mlade. Prema nama je 1. februara upućen dopis od strane federalnog ministra sa zahtjevom da mi obrazložimo da li master studij na ekonomskom fakultetu za upravljanje u oblasti zdravstvenog menadžmenta odgovara kategoriji postdiplomskog studija, gdje smo mi veoma eksplicitno, obzirom da je u objašnjenju bilo tumačenje da je riječ o jednoj konkursnoj proceduri za izbor direktora zdravstvene ustanove, gdje je kao dokaz uslova konkursa gdje se traži edukacija iz oblasti zdravstvenog menadžmenta dostavljen ovaj certifikat. Mi smo odgovorili, znači da prvo prije svega da akademski studij na ekonomskom fakultetu, uvažavajući našu poziciju Ministarstva za visoko obrazovanje, je prije svega akademski studij koji dodjeljuje i akademsko zvanje i daje neke konkretnije edukacije iz te oblasti i da se nikada ne može rangirati, da ne može biti ekvivalentan nekom, nekoj stručnoj edukaciji prije svega. A na pitanje da li on odgovara rangu postdiplomskog studija smo, referišući se na važeće zakonske akte iz oblasti visokog obrazovanja u Bosni i Hercegovini, to je okvirni zakon o visokom obrazovanju Bosni i Hercegovine i zakon o visokom obrazovanju kantona Sarajevo, tumačili da se trenutno visoko obrazovanje kod nas realizuje u tri ciklusa, znači ciklus dodiplomskog studija, master studija i doktorskog studija, s tim da ovaj master studij, referišući se na onaj predbolonski sistem školovanja, možemo rangirati kao postdiplomski studij. E sad, ministar Rimac u dopisu upravnom odboru CUS-a navodi da u stavu vašeg ministarstva je bilo, kaže, mnogo nelogičnosti i upravo navodi ova tri ciklusa visokog obrazovanja. Kako to objašnjavate? Gdje je došlo tu do razmimoilaženja? Pa znači, evo sad sam vam rekla na koji način smo mi tumačili taj upit koji je nama dostavljen od strane ministarstva. Međutim, dalje u obrazloženju koje je ministar Rimac uputio prema odboru kliničkog centra je tumačenje kao gdje je izostavljen diplomski studij koji je trenutno po važećim zakonskim legislativama u Bosni i Hercegovini kao takav ne postoji. Znači, diplomski studij kao jedna kategorija studija postoji u Zakonu o visokom obrazovanju i znanstvenoj djelatnosti Republike Hrvatske. Što bi moglo da implicira da je zapravo ministar pogriješio države i zakone i rangiranja. Jeste, znači referisao se na u stvari na tu podjelu visokog obrazovanja iz zakonskih legislativa Republike Hrvatske, a pravio komparaciju sa važećim zakonskim aktima na prostoru Bosne i Hercegovine, što naravno... Da, vi navodite da je zapravo Rimac u svom obrazloženju preskočio bitan dio odgovora iz vašeg ministarstva. Na šta se taj dio odnosi? Pa, znači, samu činjenicu komparacije stručne edukacije i akademskog studija koji se prvi
prije svega realizovao na javnom univerzitetu, ekonomskom fakultetu, gdje osoba koja je student koji završi taj studij dobija akademsko master zvanje i zna se znači na koji način se realizuje master studij, da se to provode konkretnije edukacije, stiču mnogo obimnija znanja iz te oblasti u odnosu na bilo kakav stručne edukacije koje uglavnom su koncipirane na jačanju nekih vještina iz te oblasti. Ako bi ostavili sve po strani, da li bi odgovor iz kantonalnog ministarstva dakle, trebalo tumačiti kao pozitivan u odnosu na doktora Gavranka Petanovića? Znači, ne referišući se na, na koga se isključivo odnosio ovaj zahtjev i odgovor, svakako znači ne da nisu uporediva ova dva ranga edukacije i akademskog obrazovanja, nego svakako akademsko obrazovanje mora biti prioritet u vrednovanju takvog jednog znači zvanja i sticanja znanja. Što opet dalje implicira da ili je neko pogrešno čitao ili je namjerno izvukao pogrešan zaključak iz onoga što ste vi odgovorili? Pa evo, recimo da bi to mogao biti neki zaključak, da bitne informacije iz tog tumačenja su izostavljene i ne da one mogu biti, da umanjuju vrijednost dostavljene dokumentacije, nego svakako trebaju biti favorizovane u odnosu na sve stručne edukacije koje prije svega ne obavljaju visokoškolske ustanove u tom slučaju. Da, nažalost smo ovom temom započeli ovo vaše prvo gostovanje kod nas, a pretpostavljam da ima i drugih pozitivnih priča o kojima treba pričati kada je u pitanju ministarstvo na čijem ste čelu. Posjetili ste nedavno upravo Medicinski fakultet Univerziteta u Sarajevu. Jeste li zadovoljni onim što ste tamo vidjeli? Znači, posjećujem redovno, to je neka moja strategija početka rada od kako sam preuzela ovu poziciju, sve visokoškolske ustanove u kantonu Sarajevo i do sada smo obišli nekih 23-24 visokoškolske ustanove. Naravno, svaka od tih ustanova ima šta za ponuditi studentima i kantona Sarajevo i Federaciji Bosne i Hercegovine, a svakako i stranim studentima. Dekanesa i menadžment medicinskog fakulteta, jer tako mi koncipiramo te posjete da nam se prezentuju neke pozitivne priče i neke promotivne priče tih fakulteta. Nam je prezentovala laboratorijske kapacitete medicinskog fakulteta, odjel za patologiju koji recimo pruža usluge našim zdravstvenim ustanovama, prezentovala nam je neke planove razvoja laboratorijskih kapaciteta u budućnosti. Naravno, razgovarali smo o unapređenju i sami studijskih programa i održavanja nastave. Ja imam neku svoju viziju u kojem pravcu visoko obrazovanje u kantonu Sarajevo treba da ide i jedan od tih pravaca će svakako biti unapređenje i nekih studijskih programa kojima bi se naši univerziteti otvarali prema regiji i prema Evropskoj uniji, tako da smo došli do nekih zajedničkih stvarno zaključaka i ono što mi je drago da sa većinom tih dekana i upravljačkih struktura fakulteta imamo iste vizije. Da, pitam vas ovo za medicinski fakultet iz razloga ovog o čemu smo malo čas pričali, bacali sjenku na rad medicinskog fakulteta, upravo ovo što se dešavalo na Akcusu sa prethodnom direktorkom pa sad sa imenovanjem novog direktora, ostavljali to tragana? Pa vjerovatno oni sami unutar svojih struktura osjete takve vrste turbulencija, ali na sreću mi u kantonu Sarajevo imamo dosta kapaciteta koje mogu poslužiti kao nastavne baze za realizaciju nastave studenata i
svih fakulteta medicinskih grupacija, tako da sam ja sigurna da će se ti problemi prevazići, a evo, računam i u budućnosti kad se uspostavi menadžment i uprava kliničkog centra, da će se to nastaviti u onoj dinamici po kojoj ovaj medicinski fakultet i medicinske grupacije do sada bile poznate po uspješnoj realizaciji svoje nastave. Da, kažete, za kratko vrijeme kako ste na čelu ministarstva obišli ste više od 20 visokoškolskih ustanova, s kojim ciljem zapravo su te posjete? Da se upoznate kako je stanje ili prosto da potaknete neke stvari u pozitivnom smjeru? Kada sam preuzimala poziciju, razmišljala sam na koji je to najbolji način da ja stvarno upoznam prije svega infrastrukture tih visokoškolskih ustanova, jer ako ne znam infrastrukturu, ne znam u kojem pravcu mogu im ponuditi neka rješenja i unapređenja. Također željela sam, i to sam tako od samog početka i promovisala našu posjetu, ja ne idem samo u te posjete, nego vodim svoje pomoćnike koji su vezani, pomoćnicu za visoko obrazovanje, pomoćnicu za nauku, pomoćnika za financije, sekretarku, da bi mi obuhvatili tim posjetama i sve problematike, a također svaki put prezentujemo fakultetima da mi tu dolazimo prije svega, da oni nas koriste kao mehanizam promocije svojih studijskih programa, svojih infrastrukturnih kapaciteta, kadrova, nekih vizija. Već su mnogi od tih visokoškolskih ustanova u fazama razvoja novih studijskih programa. Razmišlja se o otvaranju studijskih programa na engleskom jeziku. Svjesni smo smanjenog broja upisnih kvota studenata na univerzitetima u Sarajevu i već smo svi u nekim fazama razmišljanja kako da to poboljšamo i šta su nam neke jasne strategije u tom pravcu. Da, formirana je ekspertska radna grupa koja će na početku godine finalizovati prednacrt zakona o naučno-istraživačkoj djelatnosti. Je li tačno da među 15 članova nema nikoga sa Filozofskog fakulteta Sarajeva i da su negodovali zbog toga? Tačno je da nema s mnogih fakulteta. Znači, formirana je radna grupa koja će raditi na izmjeni dva zakona. Zakona o visokom obrazovanju i izmjeni zakona o naučno-istraživačkom radu. Tražila sam način prije svega da formiram grupu koja može da radi na izmjenama oba ova zakona, pa sam u samu radnu grupu integrisala Savjet za nauku koji već postoji pri ministarstvu i koji obuhvata univerzitetske profesore. Koncept rada ovih radnih grupa je da su oni samo jedan, da će služiti samo kao jedan filter, i ja sam to već prezentovala evo svim ovim visokoškolskim ustanovama koje sam obišla u prethodnom periodu, a također i senatu, odnosno upravi univerziteta u Sarajevu. Ideja je, evo već u ovoj sedmici, je prema univerzitetima kantona Sarajevo otišao dopis sa zahtjevom da sve visokoškolske ustanove, članice svih univerziteta u kantonu Sarajevo, delegiraju prijedloge, sugestije, dopune oba ova pravilnika i dostave u roku od 15 dana prema ministarstvu. Znači, uloga radne grupe je da pregleda sve te dostavljene prijedloge i pokuša naći način za njihovu integraciju, naravno uz neku pravnu opravdanost, da li integracija tih zahtjeva doprinosi unapređenju visokoškolskog obrazovanja u kantonu Sarajevo. U svakom slučaju, znači već pri samoj izradi svi će imati priliku da delegiraju ono što su neki problemi s kojima se oni susreću. Očigledno je veliki posao u pitanju. Kada očekujete da bi se mogla zaokružiti ta priča? Pa mi smo radili neke proračune, s obzirom da se radi o izmjenama zakona, te izmjene se moraju u okviru onih 50%, da ne bismo probili
ono što se zove izmjenom i išli prema novim zakonskim legislativima. Oba ova zakona su dosta novi, pa ne zahtijevaju neke apsolutne reforme, ali evo, kroz prethodni rad... Hoće li to biti u ovom mandatu? Naravno, to će biti u nekih 6 mjeseci, a računam sa sljedećom školskom godinom, ako sve bude kako treba, jer naravno tu su izazovi, znate da su u prethodnim mandatima neki zakoni nisu bili usvojeni. Ono što je svakako naša strategija i ne želim da to neko doživljava kao neki atak na visoko obrazovanje. Ovo je zajednička vizija sviju nas, šta su to propusti u važećim zakonskim legislativima, neke nedorečene stvari, nedovoljno jasne u tumačenju, da to unaprijedimo. I najmanje je recimo moja potreba da se taj zakon izmijeni. Ja mogu raditi po ovom zakonu, ali smo svjesni da nam neke promjene u ovim sektorima su neophodne. Da, najavljujete i dokument strategije razvoja nauke u kantonu do 2027. Šta će se njime promijeniti, šta će njime biti definisano? Strategija je već prezentovana, znači u januaru ove godine. Vrijedni tim naučnika kantona Sarajevo je radio duže vrijeme na izradi te strategije i ona stvarno ima odličnu formu. To su metodološki okviri unapređenja istraživanja, nauke, inovacija, svega onoga što nama u kanton Sarajevo je u povojima. I u federaciji, u Bosni i Hercegovini možemo reći da kanton Sarajevo je čak i najbolje pozicioniran zahvaljujući javnom pozivu ovog ministarstva koje svake godine, evo i ove godine, izdvaja 4.300.000 maraka za naučno-istraživačke projekte. Evo, već će sljedeće sedmice biti raspisan taj javni poziv. On je donio mnoge promjene unapređenja nauke u kantonu Sarajevo i to se vidi u visokoškolskim ustanovama. Ta strategija ima za cilj, znači, da unaprijedi sve te naučne sektore i ono što mi kao ministarstvo imamo viziju, a to je da razvija aplikativnu nauku koja će biti na dispoziciji industriji i privredi. Jer to je ono što našem društvu trenutno nedostaje. Mi i bavimo se naučno-istraživačkim radom, ali još uvijek ne vidimo tu povezanost između industrije i privrede i nauke, gdje će industrija i privreda delegirati svoje potrebe prema naučnoj zajednici koja će raditi njima na razvoju njihovih ideja i potreba. Da, ono što je definitivno počelo jeste digitalizacija unutar ministarstva. Krenula je ona i na višim nivoima vlasti. Šta će se njome unaprijediti? Hoće li konkretno studenti imati neke koristi od digitalizacije u ministarstvu na čijem ste čelu? Pa konkretno, znači, evo, pratimo neke trendove vlade. U prošloj godini ona je vlada kantona Sarajeva krenula u procese digitalizacije nekih usluga za građane i mi smo to iskoristili kao priliku da naravno neke savremene metode pristupa uvodimo i u samo ministarstvo. Krenut ćemo sa nekim pilot projektima obzirom da su nam i sredstva u ovom dijelu dosta ograničena. Za sada ćemo krenuti sa pilot projektom digitalizacije zdravstvenih osiguranja koje ministarstvo obezbjeđuje studentima koji nisu sa mjestom boravka u kantonu Sarajevo. Recimo da to trenutno nije možda krajnji interes studenata, ali će osloboditi kapacitete ministarstva koje je dosta podkapacitirano i dosta naših uposlenika je uključeno na te administrativne aktivnosti, pa će za početak recimo to biti prva usluga koja će se digitalizirati. Naravno, idemo onda dalje u pravcu digitalizacije nekih spona kojima smo vezani za Univerzitet u Sarajevu, elektronska razmjena dokumenata kao jedan od metoda koji će olakšati razmjenu dokumentacije, zatim digitalizacija potpisa, elektronskog potpisa, tako da su nam to sve neke strategije koje planiramo pokrenuti i nadam se da ćemo uzeti. Da, i malo pa pomenimo i novac i budžet. Kad smo kod novca, šta je s kolektivnim ugovorom za sindikat visokog obrazovanja?
Kolektivni ugovor sa sindikatom visokog obrazovanja smo dosta u kratkom vremenskom periodu realizovali. Malo su bili gubici zbog smjene vlasti i novog pregovaračkog tima, obzirom da ministar financija i ja smo tu se već u nekoj fazi pregovora morali uključiti. Ono što je bio stvarno zajednički interes i sindikata i ministarstva, da smo obezbijedili povećanje plata tri kategorije asistenata i akademskog osoblja, odnosno osoblja koje... Hoće li biti dovoljno novca s obzirom da je budžet kreiran prije ovoga? Radili su se proračuni, znači, budžeta sa ovim povećanjima i Ministarstvo financija je garantovalo da će biti dovoljno novca za isplatu plata sa ovim uvećanom osnovicom i ovim povećanjima od 5% kako je ko po kojem sektoru obezbijedio kategorije svojih uposlenika, a naći će se mehanizmi ako pred kraj godine i budu nedostajala neka sredstva, ići će se u neke mehanizme rebalansa. Univerzitet ima i za razliku od svih drugih institucija i sopstvene prihode koje može koristiti za dijelom za isplatu plata, ako se to desi, ali mislim da će se takva situacija izbjeći. Da, četvrta ste osoba na mjestu ministra u ovom resoru koji je formiran 2021. ako se ne varam. Očigledno da je vruća fotelja. Brine li vas to? Pa ne osvrćem. Te stalne smjene. U svom radu na prošlost. Svakako da smjene ministara se najviše odražavaju na dinamiku rada ministarstva i evo ja sam kroz komunikaciju sa članovima mog tima vidjela koliko nezadovoljstvo takve prilike u prošlosti su dovele uticale na rad samog ministarstva. Međutim, ne želim da se ne osvrćem na prošlost. Ono što sam sigurna da imam vrlo jasne strategije, jasne ciljeve, vojnički pristupam poslu bilo kojem kojeg se prihvatim i sigurna sam evo da i kroz ovo što se do sada realizovalo u ovom kratkom periodu od 3 mjeseca može dati sigurnost da ću ja dati maksimum na ovoj poziciji i da se neću uplašiti nekih izazova. Hvala vam puno što ste danas bili naša gošća i što smo pričali o ovim temama. Hvala vam. Ana Mesihović, ministrica nauke i visokog obrazovanja i mladih u vladi kantona Sarajevo, bila sa nama. Ostanite uz Dan uživo, još mnogo zanimljivih priča u nastavku.